U novostima u 18.45 donosimo. Migranti u Vučijaku štrajkuju glađu i žeđu, sukobili se sa policijom. Komesar Savjeta Evrope, hitno zatvoriti Vučijak. Savjet ministara u tehničkom mandatu na telefonskoj sjednici usvojio razvojno-investicioni program institucija BiH za period 2020-2022. Poražavajući rezultati PISA testiranja, BiH među najgorima u regiji, svaki drugi učenik u Bosni i Hercegovini funkcionalno nepismen. Proslava u Sjevernoj Koreji, Kim Jong-un otvorio novi grad. Sutra hladno sa oblačnošću, popodne pretežno sunčano. Budite objektivno informisani. Novosti televizije K3.